Odžaci iz kojih se dimi sinonim su za hladne dane, ali ujedno i za zagađenje vazduha. Smeta, treba staviti filtere i malo srediti to. Osjeća se povremeno, ali ja ne znam odakle to. I mi ložimo i kod nazima odžaci i dim. Smeta me, ali šta je tu je, zimski period, jel? Od polovine ove godine u opštini Stara Pazova se konstantno meri zagađenje vazduha i to na dva mesta. U Staroj Pazovi, nedaleko od gradske deponije i u Golubincima, gde mnogi poljoprivrednici imaju sušare za duvan. Prema podacima, vazduh u staropazovačkoj sredini nije zagađen. Po onome što do sad imamo, znači, parametri su više nego dobri, jer vrednosti ne dostižu ni trećinu od dozvoljenih vrednosti, znači pratimo sumpor dioksid, azot dioksid, čađ. Na teritoriji opštine Stara Pazova sve javne institucije kao i škole greju se na gas, stanari zgrada također kao i veliki deo domaćinstava, a čvrsto gorivo je najzastupljenije u poljoprivrednim gazdinstvima. U većini slučajeva ove peće što imamo na drvo nisu tako pravljene da bi imali dosta kiseonika da bi moglo doći do potpunog sagorevanja ugljenika, pa zbog toga proizvodi se i ugljen, dosta se proizvodi ugljen monoksid koji oštećuje i našu okolinu i štetan je i po naše zdravlje. Kod drva ima više produkcije tog ugljen monoksida nego kod spaljivanja gasa, tako da tu je razlika. A opet ugljen monoksid nam više šteti nego ugljen dioksid. Pri grejanju na čvrsto gorivo često se ne koristi samo čisto drvo, već se loži i drvo sa primesama lepka, boje, raznih papira, što se također osjeća pri isparenjima, dok prirodni gas ima nisku emisiju štetnih materija i zato važi za ekološki najprihvatljiviji energent.